Dobrodošli na kanal Vijesti.tv. U današnjim novostima. Talibani krstare Afganistanom i nitko im ne pruža otpor. Najmanje 4 državljana Bosne i Hercegovine su tamo. Najmanje 4 državljana Bosne i Hercegovine, uglavnom sa područja Tuzlanske županije, trenutno se nalazi u Afganistanu. Oni su, prema informacijama istrage, radili za jednu britansku firmu koja je opsluživala zapadne vojne baze u toj državi. Trenutno se nalaze u jednoj od vojnih baza u blizini Kabula i imaju obećanje svojih poslodavaca da bi do kraja naredne sedmice mogli biti evakuisani. BiH vlasti za sada nemaju informacije o ovim državljanima jer se oni nisu javili ni jednoj od naših ambasada. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine pozvalo je u subotu sve BiH državljane kojima je potrebna pomoć prilikom evakuacije iz Afganistana da se jave na brojeve telefona ambasade BiH u Pakistanu. Pozivamo sve one koji su u takvoj situaciji ili imaju informacije koje su od pomoći da se jave ambasadi BiH u Pakistanu ili Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Uz to uspostavit ćemo kontakte sa državama saveznicima kako bi ostvarili saradnju u rješavanju situacije te eventualnim evakuacijama. Svi mogu kontaktirati ambasadu BiH u Pakistanu na sljedeće brojeve telefona, saopćeno iz Ministarstva vanjskih poslova. Lukavčanin OM jedan je od četvorke BiH državljana koji se trenutno nalaze u Kabulu nakon što su talibani počeli ulaziti u glavni grad Afganistana. On i ostali zaposlenici britanske firme koja je opsluživala zapadne vojne formacije prebačeni su u vojnu bazu Hkia na aerodromu u Kabulu. Ovo je trenutno najsigurnije mjesto u Afganistanu, kazao je OM u razgovoru za istraga.ba. Sve do nedjelje ujutro četvorica BiH državljana bila su u takozvanoj zelenoj zoni u Kabulu. Bili smo u gradu u zelenoj zoni. Trenutno smo u vojnoj bazi Hkia. Ovdje u kampu trenutno nema gužve. Vidim da avioni za sada lete, kaže naš sagovornik. Od četvorice BiH državljana koji su trenutno u toj bazi, trojica su iz Lukavca. Rečeno nam je da bismo sutra, ponedjeljak, trebalo biti evakuisani. Jedan od nas četvorice ostaje ovdje, rekao je ovaj BiH državljan. Iz baze u kojoj su smješteni, kaže, ne vide se i ne čuju nikakve borbe. Ambasador Bosne i Hercegovine u Pakistanu, Sakib Forić, kazao je u nedjelju ujutru za istraga da nijedan BiH državljanin nije zatražio pomoć za evakuaciju iz Afganistana. Do ovog trenutka niko se nije javio. Znam iz ranijeg perioda da je u Afganistanu bilo BiH državljana. Obraćalo su se ambasadi u Pakistanu zbog pandemije koronavirusa. Međutim, zbog posljednjih zbivanja do sada se niko nije javio, kazao je ambasador Forić. Dok se BiH državljani nalaze u jednoj od vojnih baza u blizini Kabula, talibani ulaze u glavni grad Afganistana, ne nailazeći na veći otpor.